I današnje ročište Miloradu Dodiku odgođeno je. Odbrana optuženih je zatražila izuzeće tužitelja tužilaštva Bosne i Hercegovine. Također, upućen je ponovni zahtjev za prebacivanje predmeta u Banju Luku zbog navodnih novih dokaza što je sud Bosne i Hercegovine odbio. Naredno ročište zakazano je za 17. januar. U sudnici prava predstava, ispred suda navijanje. Advokat Goran Bubić rekao je sudiji da Dodik ima želju da se obrati sudu Bosne i Hercegovine gdje ga je pozvao da ustane. Dodik je to odbio i opsovao. Dodik i vršilac dužnosti direktora službenog glasnika optuženi su zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika. Mi poštujemo proceduru, za razliku od tužilaštva koje to ne poštuje. On smišlja nešto na brzinu da smuvaju i da dođe ovdje do neke poena koje neće nikad dobiti. Tako da, kako možete da imate povjerenja u tužioca koji nekada bio sudija, koji sudio sudi suda Bosne i Hercegovine, zato što je navodno primila mito, a onaj koji je dao mito suđen je ovdje u ovom sudu i osuđen na kaznu zatvora, a taj tužioc oslobodio tu tužioc. I vi sad hoćete da govorimo o objektivnosti takvih ljudi. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine umeđu vremenu je dodalo i četvrtog člana tima. Odbrana Milorada Dodika je za nju uložila prigovor s tvrdnjom da je i ona pristrasna jer se pridružila optužnici. To su isključivo muslimanski orijentisani tužioci koji se usuđuju ili imaju obavez ili želju, naravno da procesiraju sve iz Republike Srpske. Ovo je neustavan, ni tužilaštvo, ni sud, ni sustav. Druge strane, neustavan je ni priča o odluci koju je nametnuo Schmidt. Neustavna je ni priča o tome da ovaj sud ima mogućnost da na bazi... Možete, jedno logično pitanje za svako, kakvi su to pravnici koji ne mogu da pročitaju kazneni zakon Bosne i Hercegovine, kako se već zove, u kome kaže isključivo zakon donosi, mora odrediti parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Željka Cvijanović nazvala je političkom ujdurmom. Apsolutno je jasno svima da je ovo politički pripremljena optužnica, politički pripremljena i da je teško da podnese ocjenu, dakle, pravnu, i činjenica da je ubačena u pravosuđe kao što je neka pravosudna arena ne znači da je dobila pravno utemeljenje. Ako vi tamo navodite da je neko izvršio krivično djelo izvršavajući ustavom, da je to već samo po sebi smiješno. Dakle, bez veze ovdje trošimo i vrijeme i dane, i rekla bih da je u suštini, dakle, jedini izlaz da se iz političke stvari izađe na politički način. Goran Petronijević, advokat, rekao je da se postupak protiv predsjednika Republike Srpske može nazvati sudovanjem, a nikako suđenjem. Ono što smo danas mogli da vidimo obilo je dosta improvizacijom, koja nije uobičajena i nije po standardima, svetskim standardima rada institucije koje se zovu sudovi. Inače, sudija je zabranio obraćanje Ante Nobila, člana pravnog tima Milorada Dodika. Pojasnio je da je Nobilo nije član jedne advokatske komore iz Bosne i Hercegovine, da je on advokat iz Hrvatske, te da nema pravo obraćanja.